Ekipe radne jedinice zelenilo javnog preduzeća Komunalac početka proleća intenzivno rade na uređenju i održavanju zelenih površina u gradu. Kosi se oko 130.000 metara kvadratnih zelenih površina koje su podeljene u tri kategorije, kaže za televiziju Pirot Jovana Mijalković, stručni saradnik za pejzažnu arhitekturu javnog preduzeća Komunalac. Prva kategorija se u ovom periodu kosi i nešto češće od jednom sedmično, ali ne zaostajemo i u košenju i druge i treće kategorije. Pored kategorisanih površina, tu su i nekategorisane površine. Konkretno danas ćemo da radimo jednu od njih, a to je Molijerova ulica i kanal Rogoz. Radove na košenju tokom maja ometale su intenzivne padavine koje pogoduju i pojavi patogena koji se u ovom periodu tretiraju, ističe Mijalkovićeva. Pored košenja, ekipe rade i na sadnji letnjeg zasada. Otprilike smo veći deo grada zasadili. Zasađen je Beli i Crveni trg, zasađen je park kod distribucije, železnički park, kale, popunjene su otprilike sve žardinjere. Za danas je predviđena sadnja u trgu Karađorđa, kao i ispred muzeja, a priprema se i sadnja, sutra ćemo da nastavimo sa sadnjom na 22. diviziji. Predviđeno je oko 6.500 komada cvetnog rasada. Od biljaka tu je najviše kadife, maritime, petunije, muškatle. Pored tog cveća koje cveta, tu su i puzavice koje su lisno dekorativne. Iz Komunalca apeluju na građane da vode brigu o zelenim površinama i zasadu. Neretko posle sadnje cvetni zasad se vadi iz leje, što narušava izgled grada i obezvređuje rad Komunalca, kaže Jovana Mijalković. Puno slučajeva da zasadimo neku cvetnu leju, da posle par dana ta cvetna leja bude poluprazna zato što se materijal iznosi. Tako da ajde da apelujemo na sve naše građane, da brinemo o ovom gradu kao što se Komunalac brine da ovaj grad bude lep, tako da i svaki sugrađanin da se potrudi da ovaj grad bude što šareniji i lepši. Tokom leta sa tropskim talasom kreće i intenzivnije zalivanje. Ono što je činjenica da u gradu iz godine u godinu imamo sve veće površine pod zelenilom.